يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس. Vlastito Božje ime je Allah. Ono označava stvoritelja svega što postoji. Pored ovog imena, koje se najčešće spominje, postoje i druga Allahova lijepa imena, Esmaul Husna, o čemu Kur'an kaže: Allah ima svoja lijepa imena, pa ga po njima zovite. Muhammed a.s. kaže: Allah Dželešanuhu ima 99 imena i ko ih dostigne, ući će u džennet. Al-Qahhar. Onaj koji ima izvanrednu moć i uvijek pobjeđuje.